U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Prepodobni i bogonosni oče Simeone, koji si život svoj darovao na službu Gospodu i kroz koga se pravovernima ukazala velika tajna drevne dajbabske svetinje, ne prestaj, kao onaj koji slobodu i smelost imaš, da nas zastupaš pred prestolom cara slave sa svima svetima i presvetom vladičicom našom Bogorodicom. Nauči i nas nedostojne, da se putem evanđeljske istine hodeći udostojimo sa svima svetima večnih blaženstava, neućutno slaveći Boga Trojičnoga, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.